Novi Sad će ugostiti više od 1000 rukometaša uzrasta od 11 do 17 godina. Biće ukupno 35 ženskih ekipa i 57 muških ekipa. Pored ekipa iz Srbije učestvuju ekipe iz Slovenije, Rumunije, Slovačke, Republike Srpske, Hrvatske i Makedonije. Očekujemo da se odigra 150 utakmica u rukometu i 72 utakmice u mini rukometu u šest dvorana. Ove godine ideja je bila i da se poveća zainteresovanost devojčica za ovaj sport. Organizatori su delimično zadovoljni. Ove godine akcenat bio na tome da popularizujemo i da učinimo sve da bude što više ženskih ekipa, a naročito ekipa u mini rukometu. Što se tiče mini rukometa, tu smo uspeli, a što se tiče ženskih ekipa, delimično smo zadovoljni, međutim to je već problem Nacionalnog granskog saveza i kako napraviti i povećati interes. Predstavnici grada veruju da Novi Sad izrasta u nacionalni, ali i regionalni centar sportskih manifestacija za decu školskog uzrasta. Cilj je da se što više najmlađih sugrađana bavi sportom. Samo činjenica da će preko 90 ekipa biti prisutno, da će preko 1000 dece se takmičiti, pruža mogućnost da ta deca ponovo se podsete šta znači zajedništvo, šta znači prijateljstvo, da se sklapa neka nova druženja i da jednostavno sport bude taj agent socijalizacije koji će da vrati te vrednosti koje su nam preko potrebne u ovom trenutku. Turnir će se odvijati u našem gradu, Futogu, Kaću i Žablju. Novosađani će besplatno moći da prate takmičenje u osnovnoj školi Jože Fatila i na Slanoj bari. Centralna manifestacija zatvaranja turnira biće održana u Kaću, gde se igra i finale.